Dobar dan, moje ime je Ante Šimić, pohađam 3. razred gimnazije Antun Gustav Matoš u Đakovu i ovo je moj plakat o kolonizaciji Marsa. Naime, plakat se sastoji od 4 dijela, to su putovanje, uvjeti za čovjeka i nastambe, te svaki dio ima slike i uz slike QR kod koji vodi na stranicu izvora za taj određeni dio. Prvi dio je putovanje. U putovanju se najviše priča o tome koliko je Mars udaljen od Zemlje, te koliko treba vremena da se dođe do Marsa i koja prevozna sredstva, to jest rakete, bi se koristile da bi došli do samog planeta. Ovdje se navode 3 glavne rakete, to su SpaceX Starship, Space Launch System i Atlas 5. I kao što sam prije rekao, svaka slika ima QR kod koji vodi na stranicu te rakete, to jest na Wikipedia stranicu te rakete. Drugi dio uvjeti, tu se radi priča se o prosječnoj temperaturi na Marsu, od čega se atmosfera sastoji, ima i graf koji pokazuje udio plinova na Zemlji, Veneri i Marsu, te QR kod pokraj grafa koji vodi na Wikipedia stranicu o uvjetima na Marsu. I još se priča o vremenu na Marsu, to jest koliko traje jedan zemaljski dan na Marsu, te koliko jedna godina traje. Treći dio, to su uvjeti za čovjeka. Tu se priča, kao što piše, o uvjetima po čovjeka, te se navode izazovi s kojima će se ljudi susresti na Marsu. Ti izazovi su voda, hrana i kisik, te se navode i kako bi se riješili ti problemi. I zadnji dio su nastambe, on se veže na prošli dio, te objašnjava kako bi se trebale sagraditi nastambe na Marsu, te kako se zaštititi od sunčevog zračenja na Marsu.